Godine kada je Neftchi, to je bilo 91. kada je Neftchi bio treći u prvenstvu, da su pobedili Spartaka u Moskvi 3-1, a ovde čak 6-2. Neftchi nastupa u sastavu. Na golu je Hazendah, 20 mu je godina. U odbrani su Igor Ketman, potom Terlan Ahmedov, Vladimir Pošehoncev, Aleksej Stukas, na sredini terena Kemar Gulijev i Elčin, odnosno Behtijar Masijev. Crvena zvezda je krenula sa centra. I u napadu trojka Gamberov, Vasiljev i Tahi Zadeh. Dakle, Naci na terenu 5-2-3, dok je taktička formacija Crvene zvezde 4-4-2. Glogovac, Vukomanović, presekao je tu akciju Crvene zvezde, Ahmedov. Dudić. Bajčetić se bori za loptu, Vukomanović prema Glogovcu. I evo sada u napadu Tahi Zadeh. Faulirao ga je Vukomanović. Dudić. Pajčetić prema Pjanoviću. Pjanović je oboren na centru igrališta. Prekršaj Igora Ketmana, jednog od iskusnih igrača u ekipi Neftchija. Vukomanović traži Bajčetića, ali prekinuli su ovu akciju Crvene zvezde fudbaleri Neftchija za kratko. Vukomanović. Kapiten Bunjevčević. Vitakić. Ponovo Bunjevčević. Glogovac. Lopta za Pantelića. Pantelić prema Dudiću. Dudić centrira. I na drugoj strani nije stigao Dejan Ilić. Lopta za Neftchi, tačnije za Musajeva. Od dva brata, Musajev, Ruslana i Behtijara, igra stari Behtijar, 26 godina, Musajev, mlađi Ruslan, ima 20. Sa brojem 19. Niftelijev. Upravo je uposlio Musajeva. Sada Tahi Zadeh. Prekršaj u korist Neftchija. 3,5 minuta igre na stadionu Tofik Bahramov pred, što je iznenađenje, samo 4, možda i 5 hiljada posmatrača, ali moram reći po sparnom vremenu, iako je ovde sada 7 sati uveče, sunce još uvek prži, temperatura preko 30 stepeni. Lopta prema Panteliću. Pantelić. I dalje Pantelić, dobar pas prema Vukomanoviću. Vukomanović ulazi u sredinu, ali izgubio je loptu. Sada Pjanović ispred njega odnosi loptu Gulijev. Ubacivanje sa strane za Crvenu zvezdu. Vitakić. Dobra lopta za Pjanovića. Nema ofsajda. Evo prilike za Crvenu zvezdu, ali istakao se mladi golman.
Jahanšir Hazenzadeh ostaje 0-0. Prva povoljna prilika u korist Crvene zvezde. U toku je šesti minut igre. Ovo je Musajev. Pogrešio je Vukomanović i sada ide napred Gojković. Gojković u ofsajdu. Pjanović. Ahmedov pas prema Vasiljevu, ali bila je to prebrza lopta i sada Crvena zvezda kreće u novi napad. Glogovac. Greši Glogovac, Ahmedov. Pogrešio je Neftalijev i sada Pantelić nije uspeo da proturi loptu do Pjanovića. Nova akcija Neftačija. Neftalijev i Dejan Ilić u duelu. Prekršaj Ilića. Adelim Neftalijev. Glogovac je zadužen da čuva najopasnijeg napadača Vladimira Vasiljeva sa brojem 10 u ekipi Neftačija. Vasiljev ima 27 godina i reprezentativac je Azerbejdžana. Musajev. Lopta za Crvenu zvezdu. Glogovac, Dudić. Kocić, pa kapiten Goran Bunjevčević. Lopta prema Pjanoviću. Pjanović beži svom protivniku, ali ispred njega loptu odnosi Terlan Ahmedov. I to je prvi udarac iz ugla na današnjoj utakmici, to u korist Crvene zvezde. Prvi korner na utakmici izvešće Jovan Gojković. Interveniše Ahmedov. Alijev. Prekršaj nad Musajevim. Neftalijev. Dobro za sada funkcioniše odbrana Crvene zvezde, ali očekujemo naravno da prorade napadači i da igrači iz sredine terena u Crvenoj zvezdi, a to su Vukomanović, Ilić, Bajčetić i Gojković, takođe zaigraju bolje. 10 minuta, odnosno 10. minut u toku. Golova nema, Neftači Crvena zvezda 0-0. Dudić pa Bajčetić, odnosno Vukomanović. Sada Ilić, ponovo Vukomanović. Lopta za Gojkovića. Gojković, Gojković, Gojković. Nema ofsajda, Pantelić nije uspeo da primi loptu.
kratak kontranapad domaćina, a ponovo nema ofsajda, ovo je Pantelić, odnosno, da, Pantelić šutirao je, ali nema opasnosti za golmana Hasenzadeha. Pošehoncev, pa Stukas. Ponovo se čuje pištaljka norveškog internacionalca Johna Ditlevsena. Ovo je Aleksej Stukas, najstariji, najiskusniji igrač Neftčija, 30-godišnji Stukas sa brojem 18. Bajčetić je prekinuo akciju, sada Vuko Manović. Prekršaj Stukasa. Vukomanović ostavlja loptu za Glogovca. Dudić. Dudić i Ilić. Dupli pas. Dudić. Ali spretniji od njega Stukas. Sada Tahizadeh. A onda Musajev. Ovo je Igor Ketman. Pogrešan pas, samo do Bunjevčevića. Teče 12. minut, golova nema, Crvena zvezda u napadu. Pa reko Bajčetića, Bajčetić do Vitakića, Vitakić do Pantelića. Ponovo Bajčetić, sada Glogovac. Vukomanović. Gojković. Ilić pa Vukomanović. Bajčetić. Utrčava Vitakić po levoj strani. Vitakić centrira. Ilić je vratio loptu, ali tamo nema igrača Crvene zvezde. Kontranapad Neftčija. Vodi ga Stukas. Ali kratko traju te ofanzivne akcije domaćina. Dobro deluje odbrana Crvene zvezde u ovih 12-13 minuta. Bajčetić. Bunjevčević. Prevario je Pošehonceva. Oboren je Bunjevčević. Prekršaj Gulijeva. Slobodan udarac. Kraj lopte Goran Bunjevčević. Gojković nazad do Bunjevčevića, sada Glogovac. Glogovac do Ilića, Ilić do Vukomanovića, ali nisu se razumeli Dudić i Vukomanović. Pobegla je lopta Dudiću i pripada golmanu Hasenzadehu. Četrnaesti minut igre u toku, osim one šanse Gojkovića s početka utakmice, drugih prilika nije bilo. Evo sada akcije domaćina koja je završena bez opasnosti po gol Crvene zvezde. Bunjevčević. Pogrešio je Bajčetić. Musajev. Ketman. Odnosno, bio je to Gulijev. Sa brojem 6. Prekršaj Vasiljeva.
ofanzivu Crvene zvezde vodi Bunjevčević, pas prema Pjanoviću, stigao je Pjanović I centrira odmah, interveniše Hasan Zadeh I ovo je bila polušansa u korist Crvene zvezde, epilog svega, drugi korner za Crvenu zvezdu, ovoga puta sa desne strane. Sve kornere u Crvenoj zvezdi izvodi Jovan Gojković. Gojković interveniše Hasan Zadeh I baca loptu ponovo u korner. Treći udarac iz ugla za Beograđane I ponovo kao uglo igrališta trči Jovan Gojković. Gubi se tu dosta vremena, ali sve je to u duhu pravila. Gojković. Ponovo dobar centar šut, skočio je Bunjevčević. Šutirao, ali bez opasnosti za Hasan Zadeha. Ostaje 0-0. 16-17 minuta igre. Glogovac se ne odvaja od najopasnijeg napadača Naftačija, Vladimira Vasiljeva. Sada ga je zaustavio prekršajem. Musajev. Ovo je Tahi Zadeh. Pa onda Niftelijev. Stukas izbacuje Ilić u aut. Tahi Zadeh. Lopta za Crvenu zvezdu. Sve akcije domaćina završavaju negde na 30 metara od gola Beograđana. I za sada Kocić nije imao priliku da ozbiljnije interveniše. Ovo je Ahmedov. Pa onda Gulijev. Zatim Gamberov. Vasiljev. Adelim Niftelijev. Stukas do Musajeva. Musajev do Ahmedova. Ovo je Ketman. Igor Ketman. Ali tu je Dudić. Mirno do golmana Kocića. 19 minuta igre na stadionu Tofih Bahramov u Baku, glavnom gradu Azerbejdžana. Pred sada sigurno 5000 posmatrača, možda I više. Naime, samo je zapadna tribina stadiona Bahramov na zapadnoj tribini postavljena sedišta. Da vidimo šta će biti od ove akcije Crvene zvezde. Pjanović. I umalo da bude autogol. Nesporazum odbrane Naftačija. Ostaje međutim 0-0. Crvena zvezda terenski nadmoćnija. Ima inicijativu. Stalno napada. Ali malo šansi smo videli u ovih 20 minuta. Pošehoncev, Vladimir Pošehoncev, uz Stukasa najiskusniji, ima 30 godina. Igor Ketman. Pošehoncev. Stukas. Ahmedov. Stukas. Pošehoncev. Ovo je prvi ozbiljniji napad domaćina, ali vidite kako završava. Ipak
Neftchi je ekipa koja ne poseduje tehniku ni individualnu ni kolektivnu evropskog nivoa. Glogovac. Bunjevčević pa Bajčetić. Bunjevčević. Vukomanović. Prejako lopta za golmana Hasan Zadeha. Ovo je Terlan Ahmedov. Stukas. Pošekoncev pa Niftelijev. Niftelijev I Ilić video je John Ditlevsen, norveški arbitar, da se Ilić poslužio rukama I kada je Niftelijev izgubio loptu, svirao je prekršaj. Slobodan udarac za domaćine I evo prve prilike za gužvu u 16-tercu Crvene zvezde, ali ništa od toga. Gamberov. Eto, vidite, ovde je u pitanju I neuigranost domaćina. Kontranapad Crvene zvezde preko Gojkovića. Gojković greši, zaustavlja ga Ketman. A sada ponovo Gamberov, pa Musajev, dupli pas sa Gamberovim, tu je Vitakić, pa onda Bunjevčević. Bunjevčević na drugu stranu do Glogovca, a Glogovac pronalazi Ilića. Ilić do Bajčetića. Bajčetić, lopta prema Panteliću. U sredini je Pjanović, ali interveniše Pošekoncev, ostaje 0-0. A 22-23 minuta igre na stadionu Tofik Bahramov u Baku. Ovo je novi napad Crvene zvezde, greši Miodrag Pantelić. Loptu igru vraća golman Neftchija Jahanšir Hasan Zadeh. Moram reći da je Neftchi ekipa koja nema internacionalno iskustvo. Ovo im je tek drugo učešće u kvalifikacijama za kup Uefa. Nikada nisu bili u tom takmičenju, nisu dospeli do tog takmičenja. Naime, u sezoni 96-97 eliminisala ih je Sofijska Lokomotiva, ali Neftchi je tada u prvoj utakmici na ovom stadionu pobedio Bugare sa 2-1. Međutim, u revanšu je poražen sa visokih 6-0. I tako je završeno jedino učestvovanje Azerbejdžanaca u evropskim kupovima do sada u sezoni 96-97. Vidimo šta će biti od ovog napada Crvene zvezde. Šutirao je Bajčetić. Sada Vukomanović prema Iliću. Ilić gubi loptu. Daleko napred Niftelijev do Bunjevčevića. Bunjevčević mirno do Kocića. Nema uzbuđenja pred golom Crvene zvezde. A nekoliko povoljnih prilika na drugoj strani. I to je sve što smo do sada videli. Pjanović I Pošekoncev u duelu. Pošekoncev se služio rukama.
vrlo dobri arbitar iz Norveške, John Ditlevsen, koji istini za volju u dosadašnjem toku utakmice nije imao mnogo posla. Utakmice je fair, sportski, korektna. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Izveo ga je Gojković, evo prilike. I ostaje 0-0. Pred golom je bio kapitan Crvene zvezde Goran Bunjarčević. Ovo je treća izuzetno povoljna prilika za Beograđane da dođu u vodstvo. Ali verujemo da će Crvena zvezda znati da nađe put do mreže Hasan Zadeha. Ustao je sa klupe i trener Ljub Ostojić i traži od svojih fudbalera da pojačaju tempo, da agresivnije krenu ka golu Neftačija. Glogovac. Jedino opravdanje za fudbalere našeg najtrofejnijeg kluba što do sad nisu zatresli mrežu domaćina je zaista izuzetno toplo, sparno, za fudbal vrlo, vrlo teško vreme. Bunjevčević. Bajčetić, greši Bajčetić. Još 17-18 minuta do odlaska na odmor. Neftači, Crvena zvezda 0-0. Duga lopta prema Taki Zadehu. Taki Zadeh je prešao Dudića i 1-0 za domaćina. Vasiljev. Vladeset minut, neoprezna igra Crvene zvezde u odbrani. Prva greška zapravo i prvi put da su domaćini došli do peterca Crvene zvezde. Veliko slavlje na tribinama stadiona Tofik Bahramov. Pogrešio je najpre Dudić. Taki Zadek mu je pobegao, a potom je pogrešio i golman Kocić u saradnji sa Glogovcem. Iskoristio je to Vasiljev i domaćini su došli u vodstvo. Eto i to je fudbal. Čitavih 25 minuta se igralo na polovini domaćina, ali domaćin je došao u vodstvo. Evo sada prekušaja nad Pantelićem i slobodan udarac u korist Beograđana. Sa same ivice 16 terca. Otprilike 17 metara. Loptu je namestio Vuko Manović, šupirao, ali videli ste kako. I evo sada Musajev. A onda Gamberov. Bunjevčević. Probudila se sada i publika, preko 5000 posmatrača na velikom stadionu u Baku. Veliko oduševljenje. Niko nije očekivao da će domaćin doći do gola.
Vukomanović Ilić. Ponovo Vukomanović. Još jednom Vukomanović I sada je zaustavljen na nepropisan način. Na nekih 30 metara od gola Asen Zadeha I to će biti novi slobodan udarac za Crvenu zvezdu, a sudija John Ditlevsen iz Norveške traži da domaćini iznesu povređenog igrača Neftačija. S druge strane, trener Crvene zvezde, evo vidite, pozvao je kapitena Bunjevčevića kraj aut linije I traži od njega da prenese svojim drugovima da se ozbiljnije, agresivnije, agilnije krene ka golu protivnika. Neftači ipak nije tim koji treba respektovati toliko da bi se igralo u odbrani sa četiri igrača. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Gojković. Bajčetić pa Pjanović. Bunjevčević, Glogovac. Bajčetić, Glogovac. Ilić, Vukomanović. Šutira iz daljine Vukomanović. Crvena zvezda je u ovih 30 I nešto minuta stvarala šanse, ali domaćin je prvi došao do gola. Evo ponovo Vasiljeva koji trči za loptu, tamo su dva igrača Crvene zvezde, Bunjevčević I Glogovac. Dudić. Pantelić. Pantelić ulazi u 16 terac, ali vidite I sami nije mogao da prođe pored trojice igrača domaćina. Ali nije prošao ni Niftalijev. Glogovac pa Bunjevčević. Vukomanović. Pantelić. Ispred Pjanovića interveniše Poše Holcev. Glogovac. Kao da je ovaj primljen gol poremetio redove Crvene zvezde, izgubila se ona koliko toliko tečna igra, povezanost. Sada netačni pasovi, netačna dodavanja, individualni pokušaji koji završavaju sa loptom u nogama igrača Neftačija. Ostao je da leži na sredini terena Kemal Gulijev I sudija Ditlevsen. Zapravo pre toga Poše Holcev je izbacio loptu I omogućio sudi da traži da se povređeni igrač Neftačija iznese sa terena. I eto,
Dogodilo se ono što je malo ko očekivao, čak i od ovih 5000 ljudi na stadionu Bahramovu u Baku. Malo poznati i međunarodni neiskusni tim iz Azerbejdžana došao je u vodstvu protiv naše Crvene zvezde. Neftchi je inače u nekadašnjem Sovjetskom savezu davao poznata imena za reprezentaciju Sovjetskog saveza. Najpoznatiji je svakako Anatolij Baniševski, koji je igrao ovdje u Baku, a za reprezentaciju Sovjetskog saveza u 51. utakmici postigao 19 golova. Tu su još Vitalij Ševčenko sa 14 utakmica u reprezentaciji Sovjetskog saveza, pa potom Eduard Markarov, Juri Kuznjecov, Igor Ponomarjev, ali ni tada, ni sada u Azerbejdžanu. Neftchi kao klub nije imao uspeha na međunarodnoj sceni. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Kraj lopte Biodrag Pantelić. Po mom satu 37. 38. minut. 1-0 za Neftchi, strelac Vasiljev u 28. minutu. Pantelić je centrirao. Skočio je tamo Bunjevčević, ali brži je bio golman Hasan Zadek, izbacio loptu u korner. I to će biti četvrti udarac iz ugla za Crvenu zvezdu, ali pre tog kornera sudija je dozvolio fizioterapeutu Crvene zvezde Miši Bukomiroviću i lekaru Musolinu da ukažu pomoć Bunjevčeviću. Oporavio se kapitan Crvene zvezde, Gojković ponovo centrira, nije uspeo Bajčetić da zahvati ovu loptu, sada iz pozadine Dudić. Dudić, ali vidite, uporni su i borbeni fudbaleri Neftchija, po trojice idu na igrača Crvene zvezde koji ima loptu i ostaje 1-0 za domaćine. Poše Honcev. Pas prema Taki Zadeku. Asistirao je kod vodećeg gola domaćina. Sada Ahmedov vraća loptu do svog golmana Hasan Zadeha. Ovo je Kertman. Pantelić. Oboren je Pantelić. Lopta za Crvenu zvezdu, slobodan udarac. Kraj lopte Gojković. Gojković, interveniše Ahmedov. Vukomanović, ali bez opasnosti za gol Neftchija. Po mom satu još 5-6 minuta do odlaska na odmor. Od 28. minuta Neftchi pogotkom Vasiljeva vodi sa 1-0.
Musajev i Vukomanović u duelu. Ponovo greše fudbaleri Crvene zvezde. Odbrana koja je u prvih 25 minuta delovala kao sat, sada sve češće greši. Jedan igrač Crvene zvezde, čini mi se da je to Bajčetić, ostao je da leži na polovini našeg tima i Ditlevsen traži ponovo da mu se da doktor Musulin i fizioterapeut Bukumirović uđu u teren. Doći će do prve izmene u timu Neftačija. Izaći će povređeni Aleksej Stukas sa brojem 18. A ući će Eledin Rahmanov, 20-godišnji Rahmanov sa brojem 7. Izmjene na utakmici. 30-godišnji Aleksej Stukas izlazi iz igre, ulazi mladi Elčin Rekmanov. Ilić Padudić. Bajčetić. Neoprezan je Bajčetić, ali ispravio je svoju grešku. Finiš prvog poluvremena, domaćin protiv Crvene zvezde vodi 1-0. Crvena zvezda kreće u napad. Bajčetić, u ofsajdu je Dejan Ilić. Miloljub Ostojić je poslao na zagrevanje mladog Branka Boškovića. Dakle, u poluvremenu će doći do izmene i u timu Crvene zvezde, sasvim sigurno. Sve veće muke zadaje brzonogi taki zadeh Dudiću. Ilić. Pjanović. Vukomanović prema Gojkoviću. Pomalo nekontrolisano, ali ipak Ilić, Bajčetić, Pjanović. Neefikasni napadi Crvene zvezde. I dalje gol prednosti za domaćina. Evo sada sudija John Ditlevsen govori meriocu vremena koliko će nadoknaditi, koliko će minuta nadoknaditi u prvom poluvremenu. Lopta za Bunjevčevića. Bunjevčević prema Vitakiću. Vitakić centrira, ali interveniše po Šehoncem. I sada žuti karton za Pošehonceva. Nisam primetio taj prekršaj, verovatno zbog protesta. U jednoj izuzetno fair i korektnoj utakmici prvi žuti karton. Vidite kako je to požrtvovanje domaćina. Pacaju se, jurišaju na loptu po trojica, četvorica. Sada je Gulijev izbacio loptu u korner. 5-0 u kornerima za Crvenu zvezdu, ali 1-0 u golovima za domaćine. Gojković interveniše Ahmedov. Svaki kontakt sa loptom domaćih fudbalera publika pozdravlja aplauzom. Glogovac
prema Panteliću. Pantelić je uspeo da se izvuče, da se otrgne od svog čuvara Ahmedova, ali od svega samo šesti korner za Crvenu zvezdu. Vuko Manović i ostaje 1-0 za Neftchi. Po mom satu isteklo je prvo poluvreme i sada ostaje ono sudijsko vreme. Vreme koje je izgubljeno tokom prvih 45 minuta zbog prekida u igri. Po svemu sudeći, na odmor će domaćin otići sa golom prednosti. Sa za njih veličanstvenih 1-0 protiv Crvene zvezde. Evo ponovo zbunjene odbrane Beograđana i sada je Niftelijev preterao u borbenosti, nije naravno hteo namerno da povredi. Bacio se za tu loptu, ali će dobiti žuti karton, verovatno. Pozvao ga je sudija Ditlevsen, ipak odustao je od javne opomene. I mislim da je u pravu norveški arbitar, jer Niftelijev je u žaru borbe napravio prekršaj, istina za žuti karton, ali sasvim sigurno ne nameran. Fudbaleri domaćeg kluba zapravo pokazuju igračima Crvene zvezde kakav odnos prema igri moraju imati bez obzira ko je protivnik. Mora se igrati punom snagom na svakoj utakmici. Ne sme se protivnik podcenjivati, jer ako do toga dođe, onda rezultat biva ovakav kakav je sada pri kraju prvog poluvremena na utakmici Neftchi Crvena zvezda. Povredio se Ivan Dudić. Igra se nastavlja. Ovog časa odlični arbitar iz Norveške, John Ditlevsen, svira kraj polovremena. Neftchi 1, Crvena zvezda 0, strelac Vasiljev u 28. minutu.